U razgovoru sam još jednom ukazao na značajne komparativne prednosti koje Crnu Goru čine bližom Evropskoj uniji od ostalih država kandidata. Najdalje je odmakla u procesu evropskih integracija od svih drugih zemalja kandidata. U potpunosti usklađuje svoju vanjsku i bezbjednosnu politiku sa politikom Evropske unije i ima u ovom trenutku istinski reformski orijentisanu političku većinu. Sve ovo kumulativno nema ni jedna druga zemlja koja pretenduje da bude članica Evropske unije. Iz ovog razloga smatramo da bi učlanjenje Crne Gore u EU bila sjajna poruka i svim drugim državama kandidatima da je proces proširenja živ, što bi predstavljalo dodatan podstrek i drugima da nastave još snažnije sa svojom reformskom agendom koja bi trebala i njih da dodatno približi Evropskoj uniji.